Glavni grad, ali i država i građani koji su u mogućnosti treba više da pomažu dijelu stanovništva u stanju socijalne potrebe, smatraju građani Podgorice koje smo anketirali. Da li smatrate da glavni grad u dovoljnoj mjeri pomaže socijalno ugroženima? Ja mislim da ne. Toliko ima siromašnog naroda sa malim primanjima, koliko ima ljudi ispod ovoga minimuma. Ja sam penzioner, pa gledam 450 eura, a ima ih ispod 450 socijalni slučajevi. Ja bih rekao da glavni grad pomaže, da kažem, nekoj određenoj mjeri socijalno ugroženim, da kažem, kategorijama. Kada je u pitanju socijalne dječje zaštite, mislim da ima određeni broj nekih programa, kao i nekih socijalnih davanja koji su usmjereni na određene kategorije, tako da ja bih rekla da imaju jedan određeni program. Koliko ja mogu i koliko negdje pratim ta dešavanja sva, uvijek može bolje. Koliko god da se sprovode određeni programi iz oblasti socijalne politike, nikada nije dosta takve pomoći. Svjesni smo da je sve veći broj samohranih majki, generalno samohranih roditelja, da imamo i djecu koja uopšte nemaju roditelje, sve je veći broj grupa koje su u nezavidnom položaju. Iz Sekretarijata za socijalno staranje kažu da može bolje i više, ali poručuju da su kreirali servise koji su na raspolaganju građanima sa posebnim akcentom na dječjoj socijalnoj zaštiti. Mi imamo mogućnost narodne kuhinje i to je jedan od najvećih servisa koji imamo prema građanima. Imamo jednokratne novčane pomoći i to su neke stvari koje su redovan dio posla i velikom broju ljudi pomažemo kroz ta dva servisa. A imamo i ostale vidove pomoći kao što su podrška podstanarima, kao što su sada je trenutno aktualna pomoć pri kupovini, odnosno podrška za kupovinu pribora za prvake i osnovce koji dolaze iz porodica u stanju materijalne potrebe. Tako da imamo veliki broj i tih, da kažem, nekih određenih grupa koje smo targetirali, kojima na određeni način pomažemo. Imamo također jednokratno davanje za novorođenčad. Ovogodišnji budžet Sekretarijata od oko 2 miliona eura bit će u potpunosti realizovan, navodi Vešević. Za očekivati je da bude toliko opredijeljeno i za narednu godinu. Mislim da će taj budžet biti, u svakom slučaju će biti na nivou onoga što su potrebe građana Podgorice, makar kao što je to bilo ove godine. Mislim da ćemo imati možda i neke nove servise već početkom sljedeće godine, što će dodatno doprinijeti, čini mi se, boljitku života građana u Podgorici. Glavni grad raspisao je javni međunarodni konkurs za idejno urbanističko arhitektonsko rješenje stambeno-poslovnog kompleksa u okviru projekta Gradski stan, podsjetio je Vešević. Naglašava da je namijenjena za 200 porodica, a prednost pri dodjeli stanova imaće mladi bračni parovi i podstanari.